Dugogodišnja uspešna saradnja između Staropazovačkog doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj i Rotary kluba Stara Pazova rezultirala je novom donacijom. Ovoga puta u cilju prikupljanja sredstava odigrana je predstava putujuće pozorište Šopalović amatera iz Nove Pazove, a sav prihod od prodatih ulaznica usmeren je u humanitarne svrhe. Smatramo da je značajno jer smo ih pitali šta im treba i šta im nedostaje i tako da smo to i nabavili. A nadam se da će pomoći našim građanima u smislu da će biti korisno i za njih, jer mi smo tu svi iz ove sredine i na ovaj način, na ovaj humani način želimo da doprinesemo koliko možemo. Rotarijanci su uz pomoć glumaca Staropazovačkoj zdravstvenoj ustanovi poklonili inhalator i aparaturu za kiseoničku terapiju, koja je bila preko potrebna, ističe direktorka Doma zdravlja doktorka Svetlana Dudić. Vrlo je značajna s obzirom da smo svi svedoci posljednjih godina respiratornih infekcija i COVID infekcije, tako da sa ovom donacijom praktično pomažemo i prevenciju, a i lečenje naših sugrađana. Tako da smo zaista i zahvalni na svemu i na dugogodišnjoj saradnji. Humana strana Rotary kluba ogleda se i u mnoštvu donacija, ne samo Domu zdravlja, već i školama i mnogobrojnim organizacijama, što je znak da isti podržava obrazovanje i edukaciju u opštini Stara Pazova.